Sandra se fotografijom bavi čitav život, no tek prije godinu dana svoju strast odlučila je pretvoriti u posao. U stvari sam radila od doma cijelo vrijeme, znači radila sam u svojoj sobi i tako, to je išlo tako jednu godinu dana, a onda mi je već polako dosadilo i falo mi malo i radnog okruženja i neko mjesto na koje mogu odlaziti svaki dan, baš da imam radnu atmosferu. Odlučila je da je vrijeme za promjenu i krenula u potragu za boljim rješenjem. Unajmiti prostor ili nastaviti raditi u vlastitoj sobi činile su se kao jedine opcije. No tada je saznala za treću, coworking. Pa super mi je to što čovjek može biti jako fleksibilan kao prvo sa radnim vremenom. Kao drugo, imaš potpunu slobodu, dakle, i rada, znači organiziraš sam svoj rad. I postoji zapravo uvijek ta jedna protočnost ljudi iz drugih branši, pa uvijek saznaš nešto novo i upoznaš nove ljude, dosta je onako fleksibilno. Upravo takvo kolaborativno okruženje privuklo ju je coworking. Način je to rada koji uključuje podjelu zajedničkog prostora u kojem pojedinci obavljaju vlastite poslove. Pogodan je to odabir za freelancere poput Sandre koji nemaju vlastiti radni prostor. Ispočetka mi se to činilo kao jako velik trošak, a onda sam shvatila da, obzirom koliko mi je radna produktivnost narasla odmah čim sam došla u prostor, jer naprosto imam volje baš i puno duže raditi i bolje radim, jako brzo mi se ta investicija isplatila. Coworking se temelji ne samo na zajedničkom prostoru, već i na stvaranju zajedništva među profesionalcima različitih karijera. Iako u Hrvatskoj coworking još nije toliko poznat u javnosti, broj coworking prostora samo raste. Biz Košnica tako je već treći prostor u Zagrebu, a potporu u organizaciji kao i uvijek daje Coworking Croatia. Coworking Croatia je 2 godine radila intenzivno coworking sessione, znači to su jednodnevna događanja gdje su se ljudi nalazili i radili zajedno i sudjelovali u aktivnostima. Radili smo preko 20 tematskih evenata. Sad dugo nismo zapravo u Zagrebu ništa radili, jer smo bili fokusirani više na podršku prostoru u Zadru, Osijeku i od nedugo evo sad i u Rovinju. Jer ideja je da Coworking Croatia